Mogu li vam se predstaviti? Vjerojatno smo se već i susreli. Drago mi je. Moje ime je Posidonia Oceanica. A ne, nisam alga, već trava, morska trava. Kažu da sam jedinstveno obilježje Mediterana, zaštićena endemska vrsta, što me čini posebnom, ali i ranjivom. Jako sam važna. U moru sam prava tvornica kisika, dok na kopnu postajem čuvarica plaže. Moje podvodne livade prave su riznice bioraznolikosti. U jesen, kao i mnoge kopnene biljke, odbacujem lišće. Puštam da ga valovi nose i talože na plažu. Nemojte misliti da je moje lišće otpad. Kada se nataloži na obali, ono postaje prirodan način zaštite plaže od erozije. Ponekad, nažalost, u mojem lišću možete pronaći pravi otpad. Znam, izgleda ružno, no kao prava čuvarica plaže, trudim se da opet ne otplovi u more. Moj dom je i plaža i more. Moje naplavine mogu biti visoke i do 2 metra, a ponekad samo nekoliko centimetara, koliko god visoke ili niske, duže ili kraće. Naplavine mojeg lišća sklonište su brojnim malim životinjama, mojim prijateljima. Za vrijeme olujnog nevremena valovi vraćaju moje lišće natrag u more. Tako obogaćuje morski sustav organskom tvari i nutrijentima. Ako se sretnemo, znajte da volim samo čista mora, pa slobodno i sigurno zaplivajte u mojoj blizini. Oh, pada sumrak. Hvala vam što ste me saslušali. Vaša Posidonia Oceanica.